U susret jesenjim radovima niz Petrolove benzinske pumpe poljoprivrednicima nude nove povoljnosti. 8 dinara je jeftinije gorivo i gasno ulje za paore uz agrokarticu u naredna 3 mjeseca. NIS-ove pumpe su uvele popuste i tokom vikenda, kaže Nemanja Ljutičić, vođa smene na benzinskoj stanici Stara Pazova 2. Svakog vikenda od 6 ujutru pa do 22 časa može se kupiti gasno ulje uz agrokarticu po 8 dinara umanjenoj ceni. Šta to znači? Svi koji imaju agrokarticu, pored popusta od 3 dinara, dobijaju 5 dinara popusta u toku vikenda. Cena gasnog ulja u subotu i nedelju od 15.8. do 15.11. je umanjena za 5 dinara po litri. Još jednom apelujem na sve ljude u opštini Stara Pazova da dođu i ako imaju zemlje na sebi, da dođu da otvore agrokarticu. Otvaranjem agrokartice dobijate 5 dinara jeftinije gorivo eurodizel po litri, 3 dinara popusta na gasno ulje, što svima u principu jako puno znači. Što možete da dobijete nazad, zašto da ne iskoristite? Otvaranje agropoljoprivredne kartice je brzo i jednostavno, kaže naš sagovornik. Svaki dan od 8 ujutru do 14 časova donesite 2 papira, kopiju lične karte i potvrdu o aktivnom gazdinstvu za 2015. godinu. Istog dana ćemo aktivirati kartice i moćete da koristite vaše popuste. Pored toga imati 15% popusta na sva NIS-otekova ulja. Putem agrokartice popust na gorivo i gasno ulje u visini od 8 dinara na odabranim pumpama, među kojima je i benzinska stanica Stara Pazova 2, mogu ostvariti poljoprivrednici iz svih okolnih opština.